Dobroveče, poštovani gledalci, pratite dnevnik televizije Infopuls. Danas je četvrtak, 13. jun. Crnogorski državljanin MB 1985. godište uhapšen je u Novom Sadu zbog sumnje da izvršio krivično delo teško ubistvo. On se sumnjiči da je 27. septembra 2017. godine u Vranju sa više hitaca iz vatrenog oružja ubio 30-godišnjeg Jugoslava Cvetanovića. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će biti priveden višem javnom tužilaštvu u Vranju. Jugoslav Cvetanović je bio rođeni brat Saše Cvetanovića, zvanog Gladijator, koji je osumnjičen za ubistvo Nikole, brata Luke Bojovića. Carinici su u sredu oko podneva u saradnji sa policijom sprečili krijumčarenje veće količine droge na ulazu graničnog prelaza Preševo, saopštava Uprava carine. Droga je otkrivena u kamionetu slovenačkih registarskih oznaka, kojim je 47-godišnji Beograđanin, inače dvojni državljanin Slovenije i Srbije, putovao iz Severne Makedonije ka Sloveniji. A grad Vranje i ove godine finansira odlazak osnovaca na more. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković, gradska većnica Zorica Jović i sekretar Crvenog krsta Tomislav Stefanović razgovarali su sa roditeljima đaka koji će sredinom jula ići u Baušiće u Crnoj Gori, gde Crveni krst ima svoje odmaralište. U obraćanju roditeljima dece koja će putovati na more, gradonačelnik Milenković istakao da je prošle godine prvi put grad organizovao odlazak đaka na letovanje. Također je naglasio da je ta lepa inicijativa preneta i na zimski raspust, pa su osnovci u trošku grada boravili na Besnoj Kobili. Pozvali smo vas da se upoznamo i predočimo vam sve tehničke detalje kako biste imali vremena da valjano pripremite decu za odlazak na more. Sa decom će na moru boraviti stručni saradnik Slađana Arizanović i dr. Marko Ivančov, tako da nemate razloga za brigu, rekao je gradonačelnik Milenković. Veoma mi je drago što će i ove godine 49 đaka iz osnovnih škola sa teritorije grada Vranja, deo letnjeg raspusta, tačnije period od 7. do 18. jula, boraviti na moru. Njih su izabrale pedagoško-psihološke službe i uprave škola, rekla je gradska većnica Zorica Jović. Ona je dodala da će za decu biti organizovani različiti sadržaj poput kreativnih radionica, tako da će đaci biti u prilici da steknu i nova saznanja. Ovom prilikom prikazan je promo film o odmaralištu Crvenog krsta u Baušićima. Grad Vranje je za odlazak osnovaca na letovanje izdvojio 1.400.000 dinara. Za proslavu Duhovskog ponedeljka blagovremene su završene sve pripreme, istaknuto je na sastanku odbora za obeležavanje gradske slave, kojim je predsedavao gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković. U sabornom hramu Svete Trojice u ponedeljak 17. juna u 9 sati biće služena sveta arhijereska liturgija, nakon toga obavljeno rezanje slavskog kolača. U 12 sati u velikoj sali Skupštine grada biće priređen prijem za zvanice. Od 18 sati u sabornom hramu biće služena večernja služba, a pola sata nakon toga kreću litije ulicama grada. U 19.30 u porti Sabornog hrama Svete Trojice biće priređen prigodan program. U okviru obeležavanja gradske slave duhovi u ponedeljak 17. juna sa početkom u 21. sat na trgu Staniše Stošića koncert će održati estradna umetnica Dragica Radosavljević-Cakana. Organizator koncerta je turistička organizacija Grad Vranja, a pokrovitelj Grad Vranje. Ministar prosvete Mladen Šarčević u oči završnog ispita navodi da će na maloj maturi sigurnost testova osigurati direktori, nadzorne službe, školskih uprava, inspektori s lokala, ali i sa republičkog nivoa. Ministar prosvete Mladen Šarčević istakao je da su školama gde je ranija kontrola bila jako loša, sada mere veoma rigorozne. U praćenju same procedure štampanja i distribuiranja testova učestvuje dosta ljudi. Ja ću sa 18 pomoćnika vršiti nadzor. Na maloj maturi doći će i svi inspektori s lokala i s republičkog nivoa, savjetnici i načelnici školskih uprava, navodi Šarčević. On napominje da je mladim maturantima presudno da odluče da li žele da studiraju ili da rade posle srednje škole, te da u skladu s tim treba da odluče i u prvom slučaju da idu u gimnaziju, a u drugom da biraju dualne smerove kojima će sebi obezbediti posao i platu. Završni ispit je bitan za mlade ljude i njihove porodice, jer je i kvalifikacioni i sertifikacioni. Njime završavaju jedan nivo školovanja, ali prikupljaju poene i za dalje obrazovanje, objašnjava ministar. Dodaje da je sa uvođenjem bogate ponude gimnazijskih smerova povećao i broj smaka koji se opredeljuju za gimnaziju. Bogatstvom izbornih programa obezbedit ćemo univerzitetima i visokim
visokim strukovnim školama studente sa boljim uskostruknim znanjem, jer sada mnogi dolaze s peticama iz srednje škole i padaju ispite na fakultetu, objašnjava Šarčević. Ističe da će u narednom periodu težište posebno biti stavljeno na unapređenje srednjeg stručnog obrazovanja i na celoživotno učenje kroz obrazovanje odraslih. Overa fotokopija svedočanstava i diploma neophodnih za upis u srednje škole, kao i za prvi upis na fakultete, javni beležnici obavljaju besplatno tokom radnog vremena u svih 198 kancelarija širom Srbije. Overa fotokopija svedočanstava i diploma neophodnih za upis u srednje škole, kao i za prvi upis na fakultet, javni beležnici obavljaju besplatno tokom radnog vremena u svih 198 kancelarija širom Srbije, napomenula je javnobeležnička komora u saopštenju. Zbog toga je pozvala građane koji imaju potrebu za overom bilo kog dokumenta, posebno dokumenta čije je overa besplatna, da taj posao završe pre krajnjeg roka, kako ne bi plaćali posebnu naknadu za rad javnih beležnika van redovnog radnog vremena. U saopštenju se podsjeća da javni beležnici također ne naplaćuju overu dokumenta za potrebe konkursa za prijem ustanove učeničkog i studentskog standarda, kao i za potrebe konkursa za korišćenje učeničkih i studentskih stipendija i kredita. Kod javnih beležnika besplatno se obavljaju i overe neophodne za upis u predškolske ustanove, kao i za upis u osnovnu školu. Kod javnih beležnika u Srbiji inače besplatno se obavljaju i overe potpisa i prepisa ili fotokopija dokumenta koje se koriste za ostvarivanje prava iz obaveznog socijalnog osiguranja, socijalne zaštite, boračko-invalidske zaštite i zaštite civilnih invalida rata. Bez naknade se overavaju isprave kojima se obezbeđuje finansijska podrška porodici sa decom, kao i dokumentacija potreba za ostvarivanje prava žrtava porodičnog nasilja. Pored toga, besplatna je overa i dokumenata nezaposlenih lica neophodnih za zasnivanje radnog odnosa ili drugih prava koje se ostvaruju po tom osnovu. Overu potpisa i prepisa ili fotokopije u Srbiji od marta 2017. godine rade isključivo javni beležnici, osim u mestima gde javnih beležnika još nema. U ovom trenutku nisu imenovani još javni beležnici za područja još četiri osnovna suda: Dimitrovgrad, Knjaževac, Majdanpek i Sjenica. U tim mestima overa se i dalje može obaviti u sudovima. U okviru dečjih dana, mališani i predškolske ustanove Naše dete, budući prvaci, ali i njihovi ispitači, izveli su program pod nazivom Predškolcima u čast. I evo nama lagano rešavaju deca. Glasanje za favorita ovogodišnjeg izdanja Srbija u ritmu Evrope, osmišljeno kao dečija Evrovizija, zvanično je počelo danas.
Glasanje za favorita ovogodišnjeg izdanja Srbije u ritmu Evrope, osmišljeno kao dečija Eurovizija, zvanično je počelo juče. Grad Vranje predstavlja tim od 9 talentovanih srednjoškolki koje će se pesmom i igrom nadmetati za pobedu na takmičenju 22. juna u Vrnjačkoj banji sa direktnim prenosom na televiziji Prva od 12 časova. Kako propozicije takmičenja nalažu da se svaki od učesnika predstavi pesmom neke od evropskih zemalja, Mila Nikolić, Emilija Mišić i Sofija Stanković pevaće pesmu turske pevačice Hadiz, dok će scena biti upotpunjena nastupom Teodore Bogdanović, Jovane Jovanović, Aleksandre Đorđević, Marije Sotirović, Jane Stošić i Irine Irić. Kako bi glasali za predstavnice grada i time podržali talente naših sugrađanki, potrebno je da pošaljete SMS sledeće sadržine: pesma Razmak 8 na broj 1557. Sa jednog broja može da se glasa neograničen broj puta. Pobednik će biti odabran kombinacijom glasova stručnog žirije publike koja glasa putem SMS-a. Naše predstavnice pozvale su sve ljude dobre volje da ih podrže kako bi se Vranje našao na pobedničkom postolju i time grad stekao pravo da bude grad domaćin ove jedinstvene promocije interkulturalnosti. Detaljnije informacije o samim takmičarkama mogu se pronaći na Facebook stranici Vranje u ritmu Evrope. Veterani fudbalskog kluba Dinama iz Vranja osvojili su titulu prvaka na jednom turniru u Grčkoj, a na Radnikovom stadionu počela rekonstrukcija. Veterani fudbalskog kluba Dinamo iz Vranja osvojili su prvo mesto na turniru prijateljstva koji je održan u Grčkoj. U četvrtfinalu bili su bolji od bugarskog kluba Beroa iz Stare Zagore, pobedivši rezultatom 4-1. U polufinalu su se sastali sa grčkim timom Pantrakikos Komotini, savladavši ga rezultatom 2-1. U finalu su Vranjanci odigrali nerešeno, bez golova, protiv domaćina ekipe Jorgos Konstantinditis iz Aleksandropolisa. Našim veteranima Dinama odgovaraju nerešen rezultat za osvajanje turnira jer su imali najbolju gol razliku. Na gradskom stadionu u Surdulici, na kome nastupa fudbalski superligaš Radnik, počela je rekonstrukcija terena, tako da će utakmice predstojeće sezone Superlige Srbije igrati na podlozi vrhunskog kvaliteta. Prva faza radova obuhvata skidanje sloja postojećeg busenja, potom će uslediti radovi na drenaži na ovoj podlozi, ugradnji modernog sistema zalivanja i postavljanja nove trave. Radove će realizovati najbolje najpoznatija ekipa stručnjaka iz grčke kompanije Helasod. Grci iz ove firme brinu o terenima grčkih premijere liga Olimpijakosa, AEK-a, Panathinaikosa i PAOK-a. Zaduženi su za veliki broj elitnih stadiona, klubova u Holandiji, Španiji, Italiji, Bugarskoj i mnogim zemljama Evrope. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Jutarnja temperatura kreteće se oko 22. stepena, maksimalna dnevna od 33 do 36 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je na visok nivo UV indeksa zračenja u celoj Srbiji u naredna 3 dana. Ovom informacijom završavamo večerašnje izdanje Dnevnika na našoj televiziji. Ostanite uz televiziju Infopuls. Prijetno večer.